Bližimo se obilježavanju još jedne godišnjice genocida u Srebrenici, a tim povodom Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona drugu godinu zaredom daje svoj doprinos i to programom višednevnim pod nazivom Dani sjećanja na genocid u Srebrenici. Ovaj program biće realizovan od 3. do 10. jula, a o svemu ćemo detaljnije doznati od Nedima Ćudića, stručnog saradnika za odnose s javnošću u BKC u Tuzlanskog kantona. Dobar vam dan. Dobar dan i hvala vam na ustupljenom prostoru da prezentiramo ono što radimo. Evo, čuli smo dakle, kao što rekao, od 3. do 10. brojni sadržaj, program počinje u ponedjeljak, promocija knjige Spavaj obuven sine. Pa možemo li za početak nešto više o tome i o autoru? Zapravo riječ je o autobiografskoj priči. Tako, evo, prije tog ću samo reći da Bosanski kulturni centar već drugu godinu za redom organizuje manifestaciju kojom obilježava dane sjećaja na genocid u Srebrenici, evo, mi smo i tako i nazvali. Cilj nam je da ta manifestacija postane tradicionalna. Ušli smo u drugu godinu, prošle godine smo imali 3 događaja koja su vezana, bila sa istom tematikom za genocid u Srebrenici, ove godine to je 5, radi se o 3 promocije knjige, poznatom već tradicionalnom maršu, jednoj šetnji, mirnoj kroz Tuzlu i izložbi dokumenata. Kako ste i sami rekli, evo već na početku, otvorit ćemo te dane promocijom knjige Spavaj obuve sine. To je knjiga autora Mirze Bašića, radi se o autobiografskoj priči jednog 15-godišnjeg dječaka koji je preživio genocid u Srebrenici i koji je kroz to svoje djelo opisao sva svoja iskustva u zaštićenoj zoni Srebrenica i kasnije nakon toga sve što je on i njegova porodica i svi ti ljudi koji su sa tog područja, šta su preživjeli i šta su kasnije preživljavali. Knjiga je dobila nagradu Fondacije za izdavaštvo Sarajeva kao nagradu za najbolji tekst novih autora i u skladu sa time je štampana. Tako je, kako ste i sami rekli, promocija je u Plavoj sali 3. jula u 19. sati, a promotori su profesor dr. Mirsad Kunić i Fajko Kadrić, književnik. Da. Osim ove, bit će predstavljena tuzlanskoj javnosti i knjiga Seada Selimovića Ubijeni i protjerani. Šta možemo reći o toj knjizi? Da, to je knjiga koja je izašla prošle godine, već imala nekoliko promocija. Mi smo je smjestili ovaj program, imali smo i ranije ponude da bude promovisano, jer tu nekako mislimo da se uklapa u cijelu koncepciju ove manifestacije. Radi se o promociji koju realizujemo sa Centrom za istraživanje motivne i savremene historije iz Tuzle i arhivom Tuzlanskog kantona koji su nam partneri organizacije u događaja. Knjiga tematizira sudbinu bosanskog Podrinja s početka 90. godina prošlog vijeka i prati promjene u etničkoj strukturi stanovništva koji su rezultat agresije na međunarodno priznatu državu Bosnu i Hercegovinu, ali bavi se i ovim što se dešavalo nakon agresije kada su u pitanju migracije stanovništva sve do 2013. godine. Autor je Sead Selimović, akademski profesor, a promocija je zakazana za 5. juli također u 19. sati u Plavoj sali BKC. Promotori su profesor dr. Izet Šabotić, profesor dr. Senajt Hadžić, magistar Jasmin Jajčević, dok je moderator magistar Omer Zubić. Istoga dana, osim u Tuzli i u Gradarcu, realizujete neke od sadržaja. Riječ je zapravo o izložbi dokumenata pod nazivom Genocid u Srebrenici kroz presude krivičnih sudova. Tako, evo, intencija inače programa kada su u pitanju onih koje realizuje Bosanski kulturni centar je da ih probamo, da tako kažem, dislocirati i u druge gradove i općine Tuzlanskog kantona i u skladu sa tim smo i ove godine napravili jedan iskorak kada je u pitanju taj dio. Imamo partnere u Gradarcu, to su Bošnjačke zajednica kulture Preporod iz Gradarca i Centar za kulturu Gradarca, u koji su nam izašli u susrete, da izložbu koju je prošle godine mogla da vidi i publika u Tuzli, u BKC je bila postavljena i zaista izazvala veliku pažnju javnosti kada su u pitanju sami posjetitelji, kada je u pitanju interesovanje medija. Radi se o izložbi dokumenata pod nazivom Genocid u Srebrenici kroz presude krivičnih sudova. To je izložba koju su priredili Memorialni centar Srebrenica i Centar za postkonfliktna istraživanja iz Sarajeva. Ove godine će ta biti biće izložba dokumenata predstavljena i u Gradašcu, a samu izložbu čine inovativni, kreativni, obrazovni, multimedijalni materijali, onako prilagođeni i današnjem vremenu i današnjem posjetitelju na najbolji mogući način. Zaista mogu se učiniti dostupni činjenice o istragama i presudama o genocidu u Srebrenici koje najbolje ilustruju o kakvom se zaista zločinu radi. Predstava će biti otvorena 5. jula, evo, u isto vrijeme, ali s obzirom da se radi o dva grada neće to biti
u koliziji, tako da od 19 sati u prostorijama BZK preporod Kragačevca. Da, tri dana kasnije, 8. jula, nastavljate program promocijom treće, odnosno posljednje knjige u okviru ovog programa, Nastanak Republike Srpske od regionalizacije do strateških ciljeva 1991-1992. Tako je, to je jedna zaista značajna knjiga kada je u pitanju ova tematika. Knjiga je koautorsko djelo tri autora, Muamera Zabrananovića, Hikmeta Karčića i Jasmina Medića. Knjigu je izdao Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu i Instituta za historiju Univerziteta u Sarajevu. Zaista veliki broj autora je uključen i mnogo materijala je obrađeno da bi se u toj knjizi predstavila jedna objedinjena višegodišnja naučna istraživanja autora koja su evo sistematizovana u nekih 6 poglavlja kako je to navedeno u samom opisu knjige i napisana su na osnovi primarne arhivske građe što je zaista značajno i kao sam dokument kada je u pitanju tematika nastanka tog entiteta u okviru Bosne i Hercegovine već od tih početka 90. godina pa do samog Daytona i mislim da može biti zaista interesantna kako, da tako kažem, široj javnosti, ali tako i ovim koji su vezani stručno za taj dio, posebno kada je u pitanju akademska zajednica, studenti i sve one koji sa naučnog aspekta interesuje ta tematika. Promocija će biti organizovana u subotu 8. jula u 19. sati, a partneri su nam Univerzitet u Tuzli, Centar za istraživanje moderne savremene historije Tuzla, te Međus islamske zajednice Tuzla, o koji zajedničkim resursima, zajedničkim snagama učestvuju u promociji ove knjige. I dan pred samu godišnjicu, tradicionalno, kako su Tuzlanki i Tuzlaci već navikli, od BKC-a pa ka trgu žrtava genocida u Srebrenici krenut će mirna šetnja 8372 za Srebrenicu. Tako je, to je šetnja koja tradicionalno kreće ispred Bosanskog kulturnog centra. Nekako smo našli za shodno da i ona bude dio ove manifestacije. Da s njom završimo zaista evo jedan, kao što ste sami mogli vidjeti, impresivan program od nekih, ovo će biti peti događaj. Šetnju organizuje neformalna grupa građana i oni zaista žele da to tako i ostane, da ona ne bude u suštini, da je niko na neki način se ne naziva njenim organizatorom, nego da baš bude jedna šetnja svih građana Tuzle i svi su pozvani, svi su dobrodošli i svi koji na ovaj način žele da odaju počast žrtvama u Srebrenici mogu doći ispred BKC-a. To je ponedeljak, 10. juli, 18. sati. Korača se 8372 metra, simbolično 1 metar za svaku žrtvu genocida. Evo, i na ovaj način se Tuzla, da tako kažem, uključila u taj niz gradova širom Evrope i Bosne i Hercegovine koje organizuju ovakve šetnje. Možemo reći da je Tuzla bila među prvim koja je počela da organizuje ove šetnje. Ovo je osma, međutim bila je neka pauza kad je u pitanju pandemije, tako da prije nekih 10 godina ta šetnja je krenula, zaživjela. Evo, nadamo se da će i ovaj put biti masovan odziv kako je to bilo prethodnih godina. Svakako, evo, sudeći prema onome što se dešavalo proteklih godina, ne sumnjam da hoće. Svi oni koji nemaju priliku, nisu mogućnosti biti u okviru Marša mira, svakako dolaze u Tuzlu i evo na ovaj način odaju svoju počast. Vama hvala što ste dio cijele ove priče, što ste organizovali ovakav program i što ste informacije podijelili s nama. Ok, hvala i vama puno na podršci ovom svemu što radimo i bez glasa javnosti, bez glasa medija sigurno ovo ne bi moglo doći do onog broja ljudi za koji mi želimo i da čuju i da novi događaje dođu.